Kraljica i kralj Ajvara žive u Dimitrovgradu. Kralj je branio titulu ove godine. Kraljici je ovo prvi put na prestolu najboljih u pripremi ovog tradicionalnog specijaliteta. Tajnu ne odaju, ali... Glavni sastojak jeste paprika, ali u ovom slučaju mi smo imali nekoliko puta šansu da se našalimo, da kažemo da je glavni krivac vazduh sa Stare planine. Imamo tajni sastojak koji se ne odaje nikom naša, ali znamo da napravimo najbolji ajvar. To je odlučio žiri u finalu ovogodišnjeg nacionalnog takmičenja Izađi mi na teglu, da dve novinarke radiotelevizije Caribrod u istoj ekipi ukrste varijače i iskustvo u pripremi ajvara sa svojim sugrađaninom, kraljem ajvara iz 2021. godine i njegovom suprugom, splet je okolnosti. Prvoplasirane ekipe na lokalnom takmičenju odustale su od učešća u finalu. Dimitrina, koja je osvojila treće mesto i već 8 godina priprema ajvari na lokalnom nadmetanju, okupila je pobednički tim domaćice iz Caribroda. Okupili smo se, to je bilo 2 dana pre takmičenja, boga mi, bilo je teško da se organizujemo. Pobeda mi nije bila, mislim, u prvom planu, stvarno je lepo druženje. Druženje najpre u Dimitrovgradu, potom i u finalu u Beogradu, gde je bilo 30 ekipa iz 15 gradova. Za najbolji ajvar nagrađeni su čuvenim Smederevcem. Pavlovi već imaju jedan kao nagradu od pre 2 godine, a i potreban im je. Velika je priprema, znači i da proizvedeš papriku, i da spremiš papriku, da dođeš do taj ajvar. Ali ako voliš to da radiš, nije teško ništa. U početak sam, znači, pravila samo za prijatelje, rodbine i, znači, za našu upotrebu, a sad po porudžbenici ko želi. A žele mnogi, posebno posle 2 titule. Prvi korak na ovom takmičenju pak napravila je ćerka bračnog para Pavlov. Nasledili su je kada je upisala fakultet, a istoriju porodičnog ajvara tek počinju da pišu količinama koje pripremaju. Sada i na stotine tegli ajvara proizvedu u svom domaćinstvu. Dimitrovgrad je jedini grad čija je ekipa tokom deceniju dugog takmičenja Izađi mi na teglu 2 puta pobedila. Ukus ajvara, kao i stručnjaci koji su ga ocenjivali, pokazuje da to sigurno nije bilo slučajno.